Danas suvo i sunčano vreme. U najtoplijem delu dana žive u termometru dostiže 11 stepeni. Duva slab vetar pretežno istočnog pravca. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1028 milibara. Sutra se nastavlja slično vreme bez padavina. Očekivana jutarnja je minus 1, dok maksimalna dnevna neće preći 11. podeok. Vazdušni pritisak je 1025 milibara. U toku je važenje korenastog povrća, pre svega mrkve, peršuna i celera. Profesionalni proizvođači ne moraju da obezbede prehlađenje da bi ga kvalitetno čuvali. Također pri kraju je važenje krtolastih povrtarskih vrsta, najviše krompira, kao i berba kupusnjača. Vremenske uslovi ne utiču najpovoljnije zbog oscilacija u noćnoj i dnevnoj temperaturi. Što se tiče vremenskih uslova, do ovog trenutka oni baš nisu povoljni za većinu povrtarske vrste, obzirom da je poznato da je većina povrtarske vrsta toploljubivi. I obilne padavine, oscilacija noćnih dnevnih temperatura u duže vremenskom periodu uglavnom nije pogodovala paprici, paradajzu, krastavcima, dinjama, lubenicama, dakle tim toploljubivim povrtarskim vrstama. U narednih 5 dana jutro će biti hladno uz mestimičnu maglu i slab prizemni mraz. Tokom dana će biti malo i umereno oblačno, suvo i sveže. Krajem sedmice temperatura u manjem porastu. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće utorak sa maksimalnih 11 stepeni, a najtopliji četvrtak kada će živo u termometru dostići 13. podeok. Biometeorološke prilike mogu relativno povoljno uticati na većinu hronično obolelih osoba. Od meteoropatske reakcije mogući su glavobolje i problemi sa snom. Usled očekivanih termičkih uslova svima se preporučuje adekvatno odevanje.